Pozdrav svima, u ovom videu radimo mnogo ugao. Koliko dijagonala ima mnogo ugao kome zbir svih spoljašnjih i svih unutrašnjih uglova iznose 1980 stepeni? Dakle, treba da odredimo koliko dijagonala, kada ovako nije naznačeno da je to dijagonala iz određenog temena, onda se odnosi na veliko dn. Dakle, treba da odredimo koliko je ukupan broj svih dijagonala. A ono što nam je dato u zadatku jeste da je zbir svih spoljašnjih i svih unutrašnjih uglova 1980. Dakle, imamo S plus SN je jednako 1980 stepeni. Ovo S su zbir svih spoljašnjih uglova, a sa SN označavamo zbir svih unutrašnjih uglova. Ono što mi znamo za sve mnogouglove jeste zbir njegovih spoljašnjih uglova. Dakle, ovo S je uvek 360 stepeni, dakle to važi za sve mnogouglove. Pa ćemo ovde u ovoj jednačini umesto S pisati 360 stepeni plus, ne znamo koliki je zbir unutrašnjih uglova, pa prepisujemo je jednako 1980 stepeni. I ovako smo dobili jednu jednačinu, imamo jednu nepoznatu i to je lako da se reši. Dakle, odavde dobijamo zbir svih unutrašnjih uglova. Dakle, bit će 1980 minus 360 stepeni. Pa ćemo imati da je SN jednako, dakle ovdje imamo 0, 8 minus 6 je 2, 9 minus 3 je 6 i to je 1620 stepeni. Dakle, dobili smo da je zbir svih unutrašnjih uglova 1620 stepeni. Sad kad imamo SN, možemo iskoristiti formulu za SN da nađemo N, odnosno da odredimo koji je to mnogougao u pitanju. Dakle, imamo da je SN jednako, formula za zbir svih unutrašnjih uglova je n minus 2 puta 180 stepeni. I sad zamenimo, dakle SN nam je dato, 1620 je jednako n minus 2 pa puta 180 stepeni. Ovo n minus 2 će biti nova nepoznata, pa će to biti jednako, dakle u pitanju je nepoznati činilac, pa ćemo imati 1620 stepeni kroz 180 stepeni. Ovu nulu i nulu možemo da skratimo i sad imamo da je n minus 2 jednako. Ajmo da vidimo koliko se to puta 18 sadrži u 162. Dakle, broj treba da se završava na 2, tako da 18 puta, najvjerojatnije 9, 9 puta 8 je 72 i 90 je 162, da, to je u pitanju 9. I odavde sad imamo nepoznati umanjenik, a umanjenik dobijamo kad ova dva saberemo. I odatle dobijemo da je n jednako 11. Dakle, u pitanju je 11. ugao. I sad samo treba da odredimo koliko je to dn. Dakle, koristimo formulu za dn. Formula je n puta n minus 3 pa kroz 2. Dakle, pošto znamo sad da je to 11. ugao, pišemo da je D11 jednako 11 puta, ovdje imamo 11 minus 3, pa kroz 2. Odnosno, D11 je jednako 11 puta, 11 minus 3 je 8, pa kroz 2. Sad, pošto gore imamo množenje, 2 i 8 može da se skrati, dole ostaje 1, gore ostaje 4. I dobit ćemo da je D11 44. Dakle, ukupno ima 44 dijagonala i mi smo ovim rešili zadatak. To je to, pozdrav!